'90. godine na Balkanu bile su sve, samo ne mirne. Dok su ulica i politika bili ispunjeni neizvjesnošću, jedna igra je ostala kao simbol nade – fudbal. Ali šta se desi kada fudbal postane više od igre i kada politika i mafija i tu umešaju prste? Ovo je priča o FK Obiliću, malom klubu iz Beograda koji je uzdignut iz pepela pod vodstvom jedne od najkontroverznih ličnosti tog vremena, Željka Ražnatovića Arkana. Od skromnog i malog kluba sa Vračara do osvajanja titule i duela na evropskoj sceni sa velikanom Bayernom iz Minhena, ova priča nosi mračne tajne i pitanja koja se postavljaju i danas. Da li je uspeh na terenu vredan svega što dolazi uz njega? I kako izgleda uspon i pad Obilića, gde se sada nalazi ovaj klub i kako je Arkan uticao na sudije, igrače, kako je nakon Arkana Ceca vodila klub? Sve ovo i još mnogo toga otkrivamo u nastavku. Godine 1996. fudbalski klub Obilić bio je na ivici opstanka i u teškoj finansijskoj situaciji. Klub sa dugom tradicijom, koji je inače dobio ime po legendarnom srpskom junaku Milošu Obiliću, osnovan je još 1924. godine. Borio se u nižim ligama i bio zaboravljen na fudbalskoj sceni. Tada, naizgled neočekivano, pojavljuje se Željko Ražnatović Arkan, čovek poznat po svemu osim po fudbalu. Njegova reputacija kriminalca, komandanta srpske dobrovoljačke garde i moćnog biznismena već je bila čvrsto ukorenjena u javnosti. Ipak, kada je preuzeo Obilić, delovalo je da ima viziju daleko iznad zelenog terena. Arkan je prepoznao potencijal fudbala ne samo kao sporta, već kao moćnog društvenog i političkog alata. Fudbal je bio sredstvo kojim je mogao da učvrsti svoju popularnost među narodom i poveća svoj uticaj u društvu. Prisutan na svakom treningu i utakmici, okružen svojom gardom u prvim redovima, Arkan je mnogima ulivao strah i strepnju. Sama njegova pojava igračima je bila dovoljna motivacija. Jedan detalj koji dodatno intrigira jeste kako je klub finansiran. Pričalo se o novcu iz raznih izvora, legalnih i manje legalnih, uključujući trgovinu, biznise pod njegovom kontrolom i političke veze. Takođe, Arkanova prošlost u Evropi, gde je bio poznat po kriminalnim aktivnostima, unela je dodatni sloj misterije. Te godine, na čelu sa Arkanom, Obilić je počeo da piše istoriju. Nakon dolaska Arkana, usledila je ozbiljna rekonstrukcija celog tima i poslovanja. Dovedeni su najtalentovaniji i najbolji igrači iz Srbije i inostranstva, poput Šarca, Grozdića, Rankovića, a za šefa stručnog štaba postavljen je Dragan Okuka, kome inače nije bilo svejedno kada ga je Arkan prvi put pozvao i upitao koliko tražiš da postanemo šampioni. U sezoni 1996-97 Obilić je osvojio prvu grupu B lige kao prvoplasirani tim, što je omogućilo uspešan napredak do prve nacionalne lige grupe A. U to vreme liga se delila na dve grupe A i B, od kojih se svaka sastojala od 10 klubova. Sljedeća sezona bila je ključna za Obilićev put do vrha. U sezoni 1997-98, predvođeni trenerom Draganom Okukom, Obilić je osvojio ligu i postao prvak Jugoslavije prvi put u istoriji kluba, u jednoj od najznačajnijih i najintrigantnijih sezona koje su ikada viđene u jugoslovenskom fudbalu. Te kultne sezone odigrala se epska završnica prvenstva, kakva se retko kad viđa. Naime, kolo pre kraja, Obilić je bio prvi na tabeli sa samo jednim bodom razlike od drugoplasirane Crvene zvezde sa 85 boda, dok je Crvena zvezda imala 84. Srpski velikan sa Marakane je te sezone u svom sastavu imao sve same majstore fudbala.
poput Dejana Stankovića, Bunjevčevića, Ognjenovića, Drulića, Jevrića na golu i tako dalje. Međutim, i pored toga, ekipa Željka Ražnatovića im je održala bukvicu i savladala ih oba puta te sezone. 0-1 u gostima i 4-3 u onom nezaboravnom meču na Vračaru. Pas prema Rankoviću, prilika za Rankovića, Ranković i 3-3. Da Grozdić, prati ga Krsteski, Grozdić, udarac Grozdića i gol. 4-3, Nenad Grozdić. Njegov prvi prvenstveni pogodak i 4-3 vodi Obilić. I kraj utakmice, sudija Radaković označava da je završena utakmica na stadionu Obilića na Vračaru. Obilić Crvena Zvezda 4-3. Zanimljivo je to da je u jednom intervjuu Milorad Kosanović, tadašnji trener Crvene Zvezde, izjavio kako su im na tom meču navodno Arkan i ostali njegovi ljudi konstantno pretili sa tribina. Elem, Obilić je u tom posljednjem 33. kolu gostovao u Zrenjaninu ekipi Proletera, dok je Crvena Zvezda gostovala u Železniku. Dakle, bod razlike. Ako Obilić ne pobedi, a Zvezda dobije Železnik, titula ide crveno-belima. Obilić je u Zrenjaninu golom Juškića vodio 1-0 sve do 88. minuta, ali je na iznenađenje svih usledio hladan tuš i izjednačenje na 1-1. U glavama svih navijača i čelnih ljudi Obilića, naročito Željka Ražnatovića, bilo je samo jedno pitanje. Kakav je rezultat u Železniku? Ipak, na njihovu sreću, Železnik je sa 2-1 uspeo da savlada Crvenu Zvezdu i tako je Obilić uspeo da ispiše istoriju i osvoji svoju prvu titulu prvaka Jugoslavije. Inače, zahvaljujući ovom bodu protiv Obilića, Proleter je ostao u ligi, pa su i domaćini imali razloga za slavlje, dok su sa druge strane gosti slavili titulu. Slavlje Vitezova je kasnije nastavljeno u hotelu Jugoslavija, do kasnih jutarnjih časova. Kuzman Babeu, također jedan od nosioca igre tog slavnog tima Obilića, nakon proslave je izjavio kako je Arkan u hotelu igračima podelio koverte pune para, dok je treneru Draganu Okuki poklonio džip, sportskom direktoru Mercedes, a kapitenu Juškiću luksuzan sat Rolex. Tokom iste sezone, Obilić je stigao i do finala Kupa Jugoslavije 97. i 98. godine, ali je izgubio od Partizana, što ih je sprečilo da osvoje duplu krunu. Osvajanje prvenstva Obiliću je omogućilo da učestvuju i na evropskoj sceni, pa je tako u prvoj kvalifikacionoj rundi UEFA Lige šampiona 98. i 99. godine klub sa Vračara pobjedio islandski klub IBV sa 4-1 i odigrao drugu rundu protiv nemačkog prvaka i velikana Bayerna u Minhenu. Međutim, u prvoj utakmici u Minhenu Bayern je slavio sa 4-0, dok se revanš meč završio nerešeno 1-1. Das war's doch! Das passt zu dem, was er heute Abend ansatzweise gezeigt hat. Und da gibt es Sonderapplaus sogar von den objektiven jugoslawischen Zuschauern. Die stehen alle auf vor mir. Vielleicht kann man das mal mit der eigenen Kamera einfangen. Beim Gegner, meine Damen und Herren, bei dem Tor des Gegners gibt es Standing Ovation für Lothar Matthäus. Wunderschön. Er hat halt immer noch den richtigen... Na kraju, u nastavku iste te sezone, Bayern je igrao u finalu Lige šampiona sa Manchesterom i izgubio, pa je Obilić tako reći ispod viceprvaka Evrope te godine. U domaćem prvenstvu klub nije uspeo da odbrani titulu, već je postao viceprvak u sezoni 98. na 99. a završio je na 3. mestu odmah naredne sezone. U tom periodu Obilić je postavio impresivan niz od čak 47 uzastopnih ligaških mečeva bez poraza. Međutim, kakva je zapravo pozadina svih ovih impresivnih rezultata i šta se krilo iza kulisa, vidjet ćete u nastavku. Iako je FK Obilić uspješno osvojio titulu prvaka Jugoslavije u sezoni 97-98, ovaj uspjeh nije prošao nezapaženo i bez kontroverzije. Prema knjizi američkog novinara Franklina Foera, kako fudbal objašnjava svet, Željko Ražnatović Arkan je prijetio igračima protivničkih timova da će im se desiti nešto loše ako postignu gol protiv Obilića. Ove prijetnje
su dolazile takođe i od strane mnogih veterana iz njegove vojne jedinice, koji su se nalazili na tribinama, skandirali pretnje i ponekad čak uperivali pištolje u protivničke igrače tokom utakmica. Jedan igrač je za britanski fudbalski magazin 442 izjavio da je bio zatvoren u garaži dok je njegov tim igrao protiv Obilića. Postoji priče kako je Arkan znao da upadne sudijama u slačionicu ako bi Obilić gubio i bez previše zadržavanja napuštao slačionicu. Nakon takvih intervencija, Obilić je uvek preokrenuo rezultat u svoju korist. Ukoliko bi došlo do poraza, Ražnatović je igračima pretio rezanjem i ukidanjem plata, kao i zabranama izlaska. Postojale su glasine da je Arkan lično intervenisao kako bi osigurao lojalnost i disciplinu u timu, kada je imao razgovore 1 na 1 sa igračima. Zbog toga većina igrača je imala ogroman pritisak kako na terenu, tako i van njega. Sve ovo zajedno uticalo je na ozbiljne rezultate Obilića. Međutim, na leto 1998. godine UEFA, zvanična fudbalska asocijacija, sumnjajući u sav ovaj brzopleti uspeh Obilića, analizirala je njihovo poslovanje, pa u jednom trenutku postojala mogućnost da UEFA zabrani klubu da učestvuje u Evropi zbog povezanosti Arkana sa kriminalnim miljeom. Postoji priča da je Arkan zbog ovoga bio izuzetno ljut, pa je nameravao da likvidira tadašnjeg predsjednika UEFA Lennarta Johanssona. Međutim, Arkanovi ljudi su u posljednjem trenutku odustali od ovog zadatka, zbog nemogućnosti realizacije, obzirom da je Johansson bio izuzetno dobro čuvan. Zbog te potencijalne zabrane Obilića da učestvuje u Evropi, krajem jula 1998. godine, Arkan se povlači sa pozicije predsjednika i svoju stolicu predaje svojoj supruzi Svetlani Ceci Ražnatović. Takozvana srpska majka je oberučke prihvatila ovu ulogu, dok je čak u jednom periodu skroz zanemarila estradu i njen prvobitni poziv pevačice. Da kažem našoj široj javnosti da su moji omladinci jesenji šampioni. Ja sam mnogo ponosna na njih. Imamo najbolju omladinsku školu. Bežimo iz Zvezdi i Partizanu 7 bodova i tako da sam, kažem, mnogo ponosna na sve njih. Ovim putem ih pozdravljam. Što se tiče mog prvog tima, naravno da sam i na njih vrlo ponosna. A ovo je najbolji strelac lige, molim vas kamera. Pošto to novine ne pišu, ja ću morati da reklamiram. Gospodin Mladenović, najbolje ocenjeni igrač, strelac lige, znači broj 11. Evo ovako, ne može niko da reklamira klub. Evo ovako, a sada ću ja piletu da ga odmah preselim na Vračar i on je navijač Obilića. Šta ćeš, prijatelju, kad ti teta kaže da si navijač, ne možeš da odbiješ, jel? Ajde sad. Dobro, a da pitamo još malo, znači to fudbal, to je u redu. A kako se teta osjeća privatno kad ode na tu klupu pa tamo mora da sedi, to voliš da radiš ili ti je to? Obožavam. Obožavam, sve manje interesuje estrada, a sve više fudbal i sve sam više u toj materiji i srećna sam u fudbalu. U klub sa Vračara uvek je dolazila u crnim blindiranim džipovima, okružena ljudima iz garde koji su uvek bili naoružani do zuba. Iz nepoznatih razloga ovu ulogu je ipak zadržala samo na kratko, prepuštajući predsjedništvo Žarku Nikoliću, koji ga je imao oko godinu dana, da bi se onda iznenada predomislila i 14. avgusta 2000. godine ponovo postala predsjednik kluba. Ova promjena na čelu kluba, kao i ostale nejasnoće oko poslovanja Obilića u to vreme, nisu prošli bez kritika i sumnji u vezi sa njenom povezanošću sa kriminalnim krugovima. Naime, Svetlana Ražnatović je tada bila osumnjičena za niz malverzacija prilikom vođenja kluba. Ona je pri realizaciji transfera pojedinih igrača Obilića u inostranstvo na svoje privatne račune na Kipru zajedno sa svojom sestrom Lidijom prihodovala više desetina miliona maraka. Dakle, u knjigama kluba svi prodati igrači su evidentirani kao pozajmljeni igrači za koje klub nikada nije dobio nikakav novac. Međutim, Cecin račun se samo uvećavao. Zbog ovoga u akciji Sablja 17. marta 2003. godine Svetlana Ceca Ražnatović privedena je pod sumnjom da je bila umešana u finansijske malverzacije i veze sa kriminalnim grupama. Ceca je uhapšena u svom domu u luksuznoj vili na Dedinju. U ovoj spektakularnoj akciji, u kojoj je prisustvovao veliki broj specijalaca i žandarmerije, pronađena je velika količina oružja. Ceca je zadržana u pritvoru i ispitivana o svojim vezama sa kriminalnim strukturama i o potencijalnim malverzacijama u vezi sa transferima fudbalera.
Nakon nekoliko mjeseci u pritvoru, Ceca je puštena na slobodu uz obavezu da se brani sa slobode. Na kraju je ipak priznala krivicu za deo optužbi i platila kaznu u iznosu od 1,5 miliona evra i pritom dobila uslovnu kaznu, to jest kućni pritvor. Posle Arkanove smrti, sa Cecom na čelu, klub je nastavio da igra dobro, osvojivši 3. mesto u sezoni 2000-2001 i 4. mesto godinu dana kasnije. Ali ipak, to je bio posljednji trzaj i pokušaj Obilića da ostane na vrhunskom i šampionskom koloseku. Uslijedile su godine konstantnog pada. Tim koji je nekada igrao u europskim takmičenjima polako se gasio i tonuo sve niže. U sezoni 2005. na 6. Obilić je ispao iz prve lige Srbije nakon samo 3 pobjede u cijeloj sezoni. Sunovrat ovog nekada inferiornog kluba ni ovdje nije bio završen, pa su nakon par godina, odnosno 2008. godine, spali na najniže grane i amaterski nivo fudbala na kom su ostali do dan danas. Uspon ovog kluba bio je brz i zastrašujući, baš kao i čovjek koji je stajao iza njega. Međutim, ono što se brzo i kontroverzno napravi, još brže i propadne. Danas je Obilić samo senka nekadašnjeg čuda, a sećanja na to vreme podsjećaju nas kako sport može postati igra moći i kontrole, umjesto igre srca i strasti. Hvala na gledanju i obavezno lajkujte i podelite ovaj video. Pozdrav!